Srpski član i predsedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik komentarisao je izjavu šefa britanske diplomatije da je genocid u Srebrenici jedan od najgorih na tlu Evrope nakon Drugog svjetskog rata, rekavši da je najveće zločine koje će čovečanstvo pamtiti počinila imperija čiji je Dominik Rab ministar, ali i da se imperijama ne sudi, one, kazao je, računaju na zaborav, šta više rade vredno na njemu. Dodik je odgovorio da britanski ministar i ostali svjetski moćnici neće i ne žele da o događajima u Srebrenici govore činjenicama. Zato nas opet bombarduju, ovoga puta neistinom koju su napisali za nas isto onako kako su je pisali za milione nevino pobijenih širom sveta u britanskim kolonijalnim pohodima, rekao je Dodik u izjavi za Srnu. Bilo bi, kaže, lekovito da, na primjer, za te žrtve organizuju dane sjećanja umjesto što to rade za žrtve Srebrenice, ali samo one muslimanske. Verovatno računaju da srpskih žrtava neće imati ko da se seća ako nastave politiku prisilnog prekrajanja istorije. Ne znam za njih, ali kod Srba ne postoji način da na silu ili zaborave ili nauče istoriju koju oni pišu, naveo je Dodik. On je rekao da to potvrđuje vitalnost našeg sjećanja koje je izdržalo komunističku represiju pa će izdržati i ovu globalističku.